Grad Šabac postao je bogatiji za 25 porodica koje su posle izbjeglištva iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske mesto stalnog prebivališta pronašle u gradu na Savi. Ključevi stanova u ulici Zeke Buljubaše, izgrađenih u okviru regionalno-stambenog programa pod projekat 2, uručeni su vlasnicima. Ono što je najvažnije, znači danas je 25 izbjegličkih porodica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine dobilo svoj trajni dom posle više čak od 27 godina izbjeglištva, nažalost, koji je bio u prethodnom periodu. Ono što je važno, znači da regionalni stambeni projekat, putem koga se sprovodi ceo ovaj projekat, znači u Srbiji se nastavlja i u 2023. godini. Do sada je u proteklih 10 godina 6.869 porodica u Srbiji dobilo svoj trajni dom. Znači, zbrinuli smo 6.869 izbjegličkih porodica, a samo u prethodna 3 meseca preko 150 porodice dobilo svoje stanove. 90. godina prošlog veka kroz Šabac je prošlo oko 17.000 izbjeglica. Mnogobrojne porodice zbog ratnih sukoba ostale su bez krova nad glavom. Objekat je veličine 1584 kvadrata, 25 stanova veličine od 30 do 68 metara kvadratnih, zavisi od broja članova porodičnog domaćinstva koji u njima žive, i zaista ovo je jedan prelep dan za sve ove porodice. Zahvaljujem se njima na strpljenju, jer ovaj objekat je malo kasnio sa završetkom, ali našli smo i mogućnosti, ali i sredstava da ovo završimo kako treba i pre novogodišnjih praznika da ove porodice uselimo. Mislim da su sve ove porodice izuzetno zadovoljne i čestitam im još jednom na trajnom rešenju stambenog pitanja uz pomoć Vlade Republike Srbije, grada Šapca i svih onih koji su se uključili u ovaj regionalni projekat i iz Evropske unije pomogli da se on realizuje. Stambeno pitanje posle višegodišnjeg podstanarskog staža rešila i tročlana porodica Marković iz Petrinje. 95. smo došli u Srbiju i evo napokon, nakon ovoliko godina, ulazimo u svoj stan. Znači, naravno, da više da ne plaćamo stan i imat ćemo svoj krov nad glavom. Regionalni stambeni program zajednički je višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za najugroženije izbegličke porodice u regionu. Sprovodi se uz podršku OEPS-a, UNHCR-a i Banke za razvoj Saveta Evrope, a finansiran je sredstvima Evropske unije, koja je i najveći donator, i Sjedinjenih Američkih Država.